Na Telegram kanalu Ribar dat je kratak rezime dejstva na delu fronta kod Slavjanska u Donbasu. Komanda Oružanih snaga Ukrajine očekuje aktivnu fazu ofanzive jedinica Oružanih snaga Ruske federacije u pravcu Slavjanska i Barvenkova. Proteklih dana dodatne jedinice teritorijalne odbrane prebačene su u Slavjansk i Druškovku radi jačanja grupacije trupa. Osim toga, narednih dana očekuje se dolazak snaga 1. brigade specijalne namene Nacionalne garde Ukrajine za otkrivanje aktivnosti ruskih trupa na liniji Dolina Sidorovo-Bogorodične, kao i u rejonu Krasnopolja. Pripadnici 25. vazduhoplovne brigade Ukrajine koriste izviđačke bespilotne letelice. Artiljerijske jedinice oružanih snaga Ukrajine gađale su identifikovane ciljeve u oblasti Svjatogorska, Šurova i Dolgenke. Kao odgovor, ruske artiljerijske jedinice izvele su masovno granatiranje prve linije odbrane 25. vazduhoplovne brigade na liniji Dolina Sidorovo-Bogorodično, kao i Gruševaha Nova Dmitrovka, uništavajući komandnu osmatračnicu. Najmanje 25 protivtenkovskih sistema NLAV, Javelin i Milan isporučeno je na liniju Gruševaha Barvenkovo u cilju jačanja borbenih sposobnosti u slučaju proboja odbrane i forsiranja reke Severski Donjec u rejonu Protopopovke.